Napustio nas je Aco Razbornik, velikan slovenske i regionalne glazbene produkcije. Sarajevski čarobnjak Dino Merlin začarao Ljubljanu spektakularnim koncertom. Mladi kantautor Grgur Višić koncertno predstavio svoj prvijenac. Na današnji dan napustili su nas Tomislav Ivčić i Vlada Divljan. Mate Bulić i Frano Pehar snimili još jedan hit. Donosimo premijeru spota Nisam ja bez korijena. U Ljubljani je 1. ožujka u 78. godini preminuo Aco Razbornik, osnivač poznatog studija Tivoli. Bio je producent, ton majstor i inženjer zvuka na više stotina albuma slovenskih i jugoslavenskih izvođača. Kao tonski majstor radio je s najvećim imenima slovenske glazbe, kao što su Buldožer, Pankrti, Lačni Franc, Laibach, Sidarta i Bigfoot Mama. Kao i s glazbenicima s područja bivše Jugoslavije, poput Bijelog Dugmeta, Ekaterine Velike, Kemala Montena, Arsena Dedića, Josipe Lisac, Miša Kovača i Olivera Dragojevića. 7 ploča sam uradio njegovih, tako da pa stalno je bio kod mene. Bila smo dobra druga, stvarno smo se već prijateljila i, kako bi kazao, s njim je bio stvarno lijepo surađivati. Poslije na raznim festivalima i to kad smo se susretala smo stvarno zaružila kada. Tako da mi je bilo s njim lijepo surađivati. Prvi album koji je snimio bio je Od putovanja slovenskog kantautora Tomaža Pengova iz 1973. koji je snimljen na improviziranoj opremi u Pengovljevu domu. Desetljećima je njegova baza bio ljubljanski glasoviti studio Tivoli. Upravo su u tom studiju snimane brojne hit ploče Jugotona, kasnije i Croatia Recordsa. Ja sam sa njim puno radio, tad je bio Jugoton, sad nije više ni to. Puno projekata sam uradio, vaših najvećih zvijezda koje su tada postojale u ovom prostoru i puno velikih naklada je bilo onih izdajanja. Ali stvarno Jugoton je s mnom imao neku ekskluzivu praktički, ja sam ju dobio velike avanse samo da sam ih primio vaše izvođače i onda sam radio sve neke velike zvijezde od Olivera i tako dalje. Tako da imam i puno pozitivnih iskustva, imam sigurno bi bilo stvarno lijepo surađivati. Studio Tivoli je početkom 1990-ih bio kompletno izgorio u požaru, a jedna od rijetkih arhivskih snimaka, posljedica tog nesretnog slučaja, bio je video spot Svijet za nas, tada mlade riječke grupe Laufer u kojoj je pjevao Damir Urban, koji je bio snimljen upravo na zgarištu studija. Zahvaljujući međunarodnom ugledu unutar Svjetske asocijacije glazbenih studija, gotovo svaki studio iz svijeta je poslao dio svoje audio opreme ACI kao pomoć, te je studio u potpunosti obnovljen. Tijekom 90-ih s njim je u studiju Tivoli radio i producent Denis Mujandžić Deniken, koji je upravo tamo miksao i producirao neke od najvažnijih hrvatskih rock albuma. Puno mladih radi to, teško biti u tom, kako pravo, tom poslu, jer svaki pametan, ja sam svoje odradio i mislim da nisam loše odradio, jer Jugoton je zbog toga nešto zaradio, tako da mislim da sam dosta uradio. Lipo mi je, jedna od najvećih regionalnih zvijezda Dino Merlin rasprodao je 2 arene Stožice u Ljubljani. Koncertima u sklopu turneje Mi oduševio je svoju vjernu publiku, koja je uživala u preko 2 sata bez vremenskih hitova. 9 godina nisu pulsirali, zadnji put smo bili u Stožicama na ovom mjestu, 2015. To je jedan ogroman komad vremena.
U među vremenu se svega u vašim životima, a i u mom izdešava. Vrhunskim nastupom, pomno osmišljenim programom i repertuarom novih i starih pjesama, Dino Merlin je koncertnim spektaklom još jednom pokazao zašto osvaja publiku svih generacija. Uz poznate bezvremenske hitove iz bogate glazbene karijere, publiku je počastio i nekim od najnovijih pjesama. Skoro će zima, mi, jedan dan, jedna noć. Samo su neke od onih koje su se našle na repertuaru. Ne radujemo se kao nekada jedno drugo. Pogledi nam nisu kao nekada ušareni. U sjeni ne radujemo se kao nekada jedno drugo. Uz premijeru najnovijih pjesama s nadolazećeg 12. studijskog albuma, vizualni dojam koncerta upotpunili su specijalni scenski efekti i dodali poseban šarm ovom glazbenom spektaklu. Legendarni kantautor već 40 vlada popularnom glazbenom kulturom ovih prostora. Njegov ugled najuzbudljivijeg live izvođača na našem tlu raste svakim novim koncertom. Ipak možda to pravi put je da se riješim te svijesti dosadne. Mladi kantautor Grgur Višić koncertno je predstavio svoje prvo fizičko izdanje, Vinil traženja. U opuštenoj atmosferi zagrebačkog Kunst kafea tražio se stolac više, a Grgur je svojom jedinstvenom vokalnom izvedbom, gitarom i usnom harmonikom publici prenio svoj nesvakidašnji umjetnički izričaj. Cilj je bio moje tekstove i moju poetsku viziju izbaciti van. Sada, da li je moja poetska vizija kompletirana? Odgovor je ne. Moja poetska vizija je u početku. I naravno, za okružiti jednu širu ideju potrebno je godina i potrebno je još više albuma. Ali bitno je onda izrazumjeti svaki korak. Ovo je moj prvi korak. Album se zove Traženja i to je jedan moj period u životu jedne zbunjenosti, jedne neutemeljenosti, jedne ništavosti. I to se čuje na albumu i zbog toga je u jednu ruku plah, a u drugu ruku točno ono što predstavlja. Na pozornicu je prvi stupio Vilim Mance, jednako mlad i jednako zanimljiv kao i Grgur. Vilim je objavio već dva albuma u kućnoj produkciji, pjevajući primarno na engleskom, a inspiraciju crpi iz korijena folk baštine. To je melankolična folk glazba koja je najbolja da se sluša kad je osoba sama. Najviše me inspiriraju nekakvi događaji iz svakodnevnog života, nekakve mikropropasti koje se dese pa se stave na papir. Grgur se nada kako će se cijeli život baviti glazbom. Album Traženja tek je početak njegove stvaralačke epohe. Mislim da se dobra slika mog stanja prenijela na album, jer taj album ima puno tekstualnih rupa, ima puno fraza koje ne govore ništa, ima puno produkcijskih nedoumica. I baš skup svega toga, jedna nesavršenost, jako lijepo opisuje fazu života gdje si mlad i gdje ne znaš šta se događa. Događa se puno stvari, ali ponekad budeš zbunjen. I mislim da sam na koncu jako lijepo uspio to prenijeti u sam tekst, u samu muziku i zbog toga sam izrazito ponosan. Iskrenost i ljubav, doza osobne i kolektivne kritike, odrastanje, samo su neke od tema prisutnih u Grgurovim pjesmama. Za sebe kaže da ga stvaranje glazbe ispunjava jer radi upravo ono što najviše voli. Nove pjesme nastaju konstantno. Nove pjesme se i snimaju i jednostavno bit će novog materijala u nekom trenutku. Ali jako je bitno, kad je nešto završeno, to pusti da se slegne i proživjeti na jednoj novoj razini. I to je ono što radimo danas.
tu iza mene u kafiću, gdje jednostavno nešto stvoreno napokon možemo podijeliti, izbaciti iz nas i dati drugima, dati u prostor. I onda se u prostoru zapravo stvara kao prvo zajednica, a kao drugo bolje shvaćanje stvari. Na današnji dan napustio nas je velikan hrvatske glazbe Tomislav Ivčić. Prošla je 31 godina od njegove tragične smrti. Mnogima omiljeni glazbenik rođen je u Zadru 1953. godine, a već u ranoj mladosti postao je jedan od najpoznatijih hrvatskih kantautora s bogatim glazbenim opusom. Iako ga nema već preko 30 godina, njegove pjesme i dalje žive. Večeras je naša fešta postala je neslužbena himna cijele Dalmacije i dan danas je nezaobilazna na proslavama. A zbog Kalelarge mnogi su odlučili posjetiti Zadar. Na današnji dan napustio nas je i slavni glazbenik Vlada Divljan. Preminuo je u Beču nakon što je sa 56 godina izgubio bitku s dugom i teškom bolesti. Krajem 70. godina bio je član sastava Merlin iz Vuk ulice, a od 1980. do 1984. godine frontman Idola. Nakon što je s Idolima stvorio neke od najvećih rock hitova u regiji, 1985. započinje solo karijeru. Paralelno se bavio filmskom i dječjom glazbom, a njegovom liku i dijelu posvećen je film Nebeska tema, priča o Vladi Divljanu, režisera Mladena Matičevića. Vlada Divljan zadužio je regijsku glazbenu scenu i na njoj ostavio neizbrisiv trag. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim ko pre. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim. Da još jednu hoću pit, s mojom braćom nazdravit, jer naše društvo cijelo sad ponovo se srelo. Cijelu noć bi mogli tu piti vino, ja i kum. Od kad smo bili mali, na svoje nismo dali. Ma svi se molili, je, nisam ja bez koljena. A naša loza nikla, nad kamenom se digla. Naspi vina, daj za sve, bez prijatelja ne da se. Bi mogli tu piti vino, ja i kum, od kad smo bili mali,
je moje i dao bi sve svoje za prijatelje moje.